Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu, koji se duže vreme nije pojavljivao u javnosti, održao je radni sastanak sa rukovodstvom vojnog resora, izjavio da se državni odbrambeni nalog sprovodi po planu. Uprkos poteškoćama, saopštilo je u subotu Ministarstvo odbrane Rusije. Održali smo sastanak sa Ministarstvom finansija o čitavom nizu pitanja u pogledu izvršenja i budžetskih obaveza za ovu godinu i, što je najvažnije, o državnom nalogu za odbranu. I pored teškoća koje imamo, danas ispunjavamo taj plan, s obzirom na to da su budžetska sredstva ove godine premašila prethodnu za 15%. Naravno, treba sagledati na što treba obratiti posebnu pažnju prilikom ispunjavanja zadataka, rekao je ministar, kojeg su snimile i kamere. Šojgu je također primetio da, uprkos antiruskim sankcijama, danas nivo državnih ugovora iznosi 85%. Nastavljamo sa unapređenjem snabdevanja naoružanjem i opremom, kreditnim sredstvima. Prioriteti su dalekometno precizno naoružanje, avijaciona oprema, kao i održavanje borbene gotovosti strateških nuklearnih snaga, naglasio je Šojgu. On je dodao da je, imajući u vidu izvođenje specijalne vojne operacije u Ukrajini 2022. godine, neophodno održati zacrtani tempo za snabdevanje trupa naprednim naoružanjem, uključujući i robotske sisteme, informatičku podršku i elektronsko ratovanje, kao i logistiku. Također želim da napomenem da Ministarstvo odbrane u potpunosti ispunjava sve društvene obaveze prema osoblju, uzimajući u obzir donete odluke o relevantnim indeksacijama. Ovo se odnosi na indeksaciju novčanih dodataka vojnih lica i naknada civilnog osoblja i, naravno, kako je predviđeno našim zakonodavstvom, i vojnih penzionera. Osim toga, odobrene su izmene zakona o veteranima prema kojima se učesnici specijalne vojne operacije u Ukrajini priznaju kao borbeni veterani. Podrška će biti pružena i rođacima ove kategorije vojnika, dodao je ruski ministar odbrane. Podsjetimo, posljednjih dana se dosta spekulisalo o tome gde je ruski ministar odbrane, kao i da nešto nije u redu sa njegovim zdravljem. Portparol Kremlja se potom oglasio i rekao da je Šojgu dobro. Šef ruskog ministarstva odbrane Sergej Šojgu sada ima mnogo briga. U toku je specijalna vojna operacija. Naravno, sada nije baš vreme za medijske aktivnosti. To je sasvim razumljivo, rekao je portparol Kremlja.